Reski zvuk lopata i snažnog mlaza vode jedino je što se čulo ovog jutra na glavnoj pijaci u centru Tuzle. Radnici su čistili ostatke požara i prljavštine preostale na platou gdje su nekad stajali štandovi koje je požar uništio, zajedno sa vrijednom i jedinom imovinom zakupaca. U subotu su izvezene uništene konstrukcije, a danas je plato u potpunosti očišćen. Zahvaljujući naporima preduzeća Komunalac, vodovodi kanalizacije te saobraćaj i komunikacije istakli su iz preduzeća Tržnice pijace. Šteta je naravno ogromna, to je stotinjak objekata koji su potpuno uništeni. Vrijednost neka procijenjena je oko 500.000 konvertibilnih maraka, to je znači imovina preduzeća, međutim roba zakupaca je također, to su ogromne količine, tako da mogu sigurno reći da se radi o milijonskoj šteti. Od ranije je poznato da će grad Tuzla izdvojiti 55.000 konvertibilnih maraka za pomoć Tržnici zbog požara, dok će zakupci sa pozicije službe za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti dobiti interventnu novčanu pomoć u iznosu od 1.000 konvertibilnih maraka po korisniku. Nije isključeno da će biti još pomoći, još vrsta pomoći. Ovo je urađeno znači kao prva pomoć koja se mogla dati iz budžeta grada Tuzla, a za sve dalje mi vjerujemo znači da će grad Tuzla i dalje biti uz nas i uz naše zakupce. Trgovci čija imovina izgorjela u požaru nisu bili raspoloženi za razgovor jer kažu nemaju više šta reći. Preostalo im je samo da čekaju da se završi obnova pa da zasuču rukave i pokušaju ponovo pokrenuti svoj jedini posao.